Miloš Marković i njegov nastavnik tehničkog obrazovanja i informatike Vladan Vidović vredno su radili u proteklom periodu i rezultati nisu izostali. Dobri rezultati doveli su ih i do evropskog takmičenja u Poljskoj. Neposredno pred odlazak Miloš je priređen i prijem u gradskom zdanju, a sve u želji za dobrim uspehom. Ovo je jedna od akcija motokluba kojom želimo da promovišemo edukaciju dece u saobraćaju. Pošto mi kao klub smo sebi dali za zadatak da promovišemo edukaciju, a ne kaznenu politiku, znači, decu treba obučiti, obrazovati, pa ih tek onda pustiti u saobraćaj. U ime grada i lokalne samouprave dobar uspeh predstavnika srpskog tima poželeo je i predsjednik Skupštine grada. Mnogo toga trebamo da naučimo od Miloša, s obzirom da je pokazao izuzetno znanje, najbolje u Srbiji, i nastavlja jednu tradiciju koja je izuzetna, to je da osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić maltene svake godine daje šampione Srbije, čak i šampione Evrope i učestvuje i na svetskim takmičenjima. Očigledno da su profesori koji rade sa tim učenicima izuzetni i treba ih u svakom slučaju pohvaliti, jer postoji jedan kontinuitet uspeha i to je veoma važno. Očigledno da tu postoji jedan veliki talenat i da se osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić, njeni učenici i naravno profesori dokazuju svake godine iznova i iznova. Predsednik Vatrenih je ovom prilikom uručio majice sa znakom bajkera Milošu i načelniku saobraćajne policije Policijske uprave Požarevac Darku Jeremiću. Mi smo u okviru naših nekih akcija, kao što je ova akcija škola koju sada sprovodimo, radili neka predavanja najmlađim učesnicima u saobraćaju, znači đacima, prvacima, njihovim roditeljima, a i kasnije tokom njihovog školovanja pokušavamo da se uključimo kroz razne akcije, ovo je jedna od takvih akcija. Nastavnik Vidović i takmičar Miloš u četvrtak 20. septembra putuju za Poljsku. Miloš je pobedio znači na republičkom takmičenju koje se ove godine odvijalo u Požarevcu i sastavni deo je znači tog našeg srpskog tima. Akcija škola koju sprovodi saobraćajna policija Požarevac i takmičenje u poznavanju saobraćaja i saobraćajnih propisa Miloša Markovića, učenika osnovne škole Vuk Karadžić, je jedna celina koja kao rezultat ima za cilj što veću bezbednost mališana u saobraćaju.